Nakon Lipara i u Ruskom Krsturu organizovani su preventivni pregledi stanovništva. Građani su mogli da provere šećer u krvi i krvni pritisak, a takođe su rađeni i EKG i ultrazvuk stomaka, kao i pregled dermatologa. Akcija je privukla veliku pažnju stanovništva, te je tako 60 građana odlučilo da iskoristi mogućnost preventivne kontrole svog zdravlja. Direktorka Doma zdravlja Kula, doktorka Vesna Tomić, rekla je da je fokus očuvanje i unapređenje zdravlja stanovništva u malim sredinama, kao i stavljanje u prvi plan prevencije, kao veoma bitnog faktora u očuvanju stabilnog zdravstvenog stanja. Ono što je bitno, mi smo od ranjih jutarnjih sati, tačno od 8 sati jutro, skrenuli sa našim preventivnim specijalističkim pregledima, organizovali laboratoriju koja nam je dostupno određivanje šećera u krvi za sada, kasnije i dopune, naravno, u planu. Pregled dermatologa, jedan internistički status pacijenata, znači čak i ono što je u mogućnosti da se slučajno otkrije prilikom utvrđivanja kako pritiska, srčanog rada, EKG, monitoringa. Meni je jako velika, da kažem, nagrada celokupne akcije to što sam ja od jutros imala veliki broj pacijenata u svojoj ambulanti, pošto ja kao dermatolog radim specijalistički pregled ovde. Vrlo pozitivni utisci, šarenolike slike i što se tiče dermatološke kliničke slike koja može da se pojavi generalno i samim tim i screening jer smo istovremeno primenili i dermoskopske preglede. Dermoskopski pregledi će svakako biti početkom maja u dan euromelanoma aktivni, ali sada smo pokrenuli jednu osnovnu priču. Ovu akciju posetili su i predsjednik opštine Kula, Damjan Miljanić, i direktor filijala Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za Zapadno-Bački okrug, dr. Vlado Babić. Kada je o ovim pregledima reč, dr. Babić je istakao da oni nose sa sobom veoma veliki značaj, s obzirom da oni doprinose stvaranju bolje zdravstvene slike stanovništva. Takođe, pohvalio je saradnju sa lokalnom samoupravom i Domom zdravlja Kula, koja je obostrano korisna i usmerena ka zdravstvenoj dobrobiti stanovništva Kulske opštine. Direktorka i ja smo se dogovorili da se napravi po selima ovakvi preventivni pregled gde se rade ultrazvuk, laboratorija, znači radi se ono što je trenutno moguće u ambulanti da se uradi, jer preventivni pregledi sigurno da će doneti nova saznanja o tome koliko ljudi je bolesno i od čega i da možemo da startujemo na vreme i da te ljude usmerimo prema sekundarnom nivou ili tercijarnom nivou da mogu da ostvare svoju zdravstvenu zaštitu.